Više novca i poluprazne korpe, tako Podgoričani kažu da posljednjih dana izgleda njihova kupovina osnovnih namirnica. Cijene su skočile od 50 do 60%. Dva od 60-70 eura više sad sigurno, više se odvaja nego prije. Penzija mi se povećala 9 eura, a cijene skočile 100%. Pa vi sami zaključite koja je računica. Da Podgoričane ne vara utisak da kući nose manje namirnica nego ranije za istu sumu novca, potvrđuje i zvanična statistika. Cijene hrane i bezalkoholnih pića u januaru ove u odnosu na godinu prije prema Monstatu veće su 11,3%, a najviše, čak skoro 42%, poskupjelo je ulje. Na Podgoričkoj pijaci, međutim, prodavci tvrde da se cijene voća i povrća nisu mijenjale posljednjih dana, dok su sir i kajmak od januara skuplji u prosjeku euro ili i više. No kako će biti u buduće, zavisit će, kažu, od dobavljača. Evo sad baš nagovještaj kako je ovaj rat počeo, da će biti puno jače cijene. Bićemo prinuđeni, sve zavisi od dobavljača, ako oni povećaju cijene, morat ćemo i mi. Talas poskupljenja osnovnih životnih namirnica počeo je rastom cijena goriva, a može se očekivati da taj trend bude nastavljen zbog dešavanja u Ukrajini, kažu u Savezu sindikata. Zato su i zabrinuti, pa pozivaju sve, pogotovo političare, da ostave po strani partijske interese i sačuvaju životni standard građana. Ova politička previranja, političke nesuglasice na stabilnost i tekako utiču na rešavanje ovakvih problema. Povećanjem ovih cijena znatno je narušen efekat boljeg standarda samim programom Evropa sad. Na usvajanje u Skupštini, kako podsjećaju sindikatu, čeka vladin prijedlog o smanjenju akciza na gorivo, dok je Crna Gora jedina od zemalja regiona i Evrope koja još nema zakonska rješenja koja bi joj omogućila da u slučaju poremećaja na tržištu privremeno ograniči cijene osnovnih životnih namirnica.